Učenici osmog razreda i njihovi roditelji okupili su se u svečanoj sali škole Radoja Domanović, gde su im direktori paraćinskih srednjih škola predstavili obrazovne profile i mogućnosti svojih škola. Prezentacija srednjih škola jedna je od aktivnosti u sklopu obeležavanja Dana škole Radoja Domanović, kaže direktorka. Tom prilikom danas smo organizovali jedan vid roditeljskog sastanka na kome će prisustvovati svi učenici osmog razreda sa svojim roditeljima i prisustvovaće sve kolege, direktori škola srednjih sa svojim timovima. Na tom sastanku ćemo videti prezentacije svih škola, njihovih profila, uslova rada i mogućnosti, način koji će njima jednog dana koristiti pri upisu nakon završenog, položenog završnog ispita. Direktori paraćinskih srednjih škola rado se odazivaju pozivu osnovnih škola da budućim srednjoškolcima predstave mogućnosti za dalje obrazovanje koje imaju u svom gradu. Ono što je negde, da kažem, i red i praksa jeste da se najpre učenicima osmog razreda osnovnih škola predstave srednje škole koje se nalaze na teritoriji opštine Paraćin. Tako da danas smo u gostima u osnovnoj školi Radoje Domanović, koja inače je na početku obeležavanja svog dana škole i organizovala čitav niz aktivnosti, pa eto i ovo naše obraćanje roditeljima i učenicima danas u ovoj školi jeste upravo u sklopu tih aktivnosti. Tako da ćemo direktori sve četiri srednje škole najkraće predstaviti informativno profile svojih i mogućnosti, znači daljeg školovanja u ovim srednjim školama, a naravno dalje neke informacije, saradnje sa roditeljima, sa školama po pitanju daljeg informisanja je tek na početku. Ekonomsko-trgovinska škola se uvek rado odaziva na svaki poziv gradskih škola da učestvuje u ovakvom vidu u saradnji. I danas sam u ime kolektiva i svoje škole došla sa učenicima koji su bivši đaci ove osnovne škole, Radoje Domanović, da našim domaćinima, odnosno roditeljima i učenicima završnog razreda ove osnovne škole, ispričamo kako je to školovati se i raditi u ekonomsko-trgovinskoj školi u Paraćinu. U svim srednjim školama u gradu uslovi za rad i boravak stalno se unapređuju, prate se savremeni trendovi u obrazovanju, a učenici imaju veliki izbor stručnih usmerenja u 4. i 3. stepenu srednjoškolskog obrazovanja.